Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu Lili Junior podcasta. Ja sam Sara i uvek na početku samo želim da vas podsjetim da ispod videa imate link gde možete da kliknete i da se informišete apsolutno svemu što nudi Lili Junior loyalty program za sve roditelje, buduće roditelje i kako mi volimo da kažemo za sve one ljude koji u sebi nose veliku ljubav za male ljude. Moj današnji gost je čovek koji je ne samo moje porodici, nego i mnogim, mnogim, mnogim porodicama doneo salve smeha. E, ja se sećam toliko puta me stomak, ali baš me boleo stomak od smeha. I znate kada želite nekome neku želju za neki lep dan, rođendan, novu godinu, ja uvek poželim, naravno, pored zdravlja, uvek kažem, želim da te stomak što više boli od smeha. E on je upravo onaj koji je to doneo, kao što sam rekla, i moje porodici i mnogim drugim i iz tog razloga je meni toliko velika čast i sreća što je on ovdje danas sa nama. Pored smeha mi već godinama uživamo u njegovoj glumi, umetnosti, u kulturi i sve onome što on jeste i što on radi. I ova najava nije možda ni bila potrebna jer je on zaslužio da samo kažem prosto njegovu ime i prezime, ali eto nećete mi zameriti, ja sam žela da kažem sve ovo jer zaista mislim da možda nedovoljno e, nismo svesni koliko je taj smeh važan i koliko su ljudi kao što je on važan za jedno društvo. Danas je sa mnom Andrija Milošević, glumac. Ćao. <laughs> Ćao. Hvala <laughs> ti na ovoj najavi, zaista. Hvala tebi što si ovde i baš smo se šalili pre nego što smo počeli sa snimanjem, ja sam rekla i svojim prijateljima i porodici kada sam rekla da ćeš ti doći, mom sinu despotu si ti uzor i najviše na svetu voli Andriju Miloševića Tako, i stalo znači, te gledamo. <laughs> pametno teško. Ja sam rekla Andrija, ja tebi moram iskreno da kažem, ja ne znam kako ću voditi ovaj razgovor jer ja tebe kako pogledam, meni je smešno. Dobro, proći će. <laughs> proći će. To je uvek tako prvi put, a onda posle ovaj krećemo da razgovaramo i onda to proći. <laughs> I onda će to biti <laughs> okej. Okay. hvala bil. ti puno stvarno što si ta vrsta umetnika koja pored sve umetnosti glume, kao što sam rekla, toliko smeha svima nama donosiš u ovo vreme kada smo se nekako i otuđili i kada možda živimo u nekom možda ozbiljnije vreme, da tako kažem. Nije e, ozbiljnije, ali surovije, sigurno. E, surovije, da. Ovo je li... vreme, ali je surovije. I onda samim tim čovjek možda pomisli da je to kao nešto ozbiljno nije. Ali o, suštinski ja sam, baš da sad razmišljao dok sam ovaj, vozio automobil i tako, ovaj, koliko čovjek mora pristupati životu iz osjećaja da je samo čovjek, da nisi važan, ništa specijalno. Mislim, ću da kažem važan u onom smislu ovaj da sam neko. Znate, danas ima mnogo ljudi žele da budu neko žele pošto poto da budu neko da budu specijalni iznimni tako dalje. E sad ambicija nema savest. Mhm. Uh -huh. <laughs> A ko je kosti ako nemaš savest onda onda ti je džaba. Tako da mislim da treba prosto biti zadovoljan što se prahu vremenu i što se ništa A sve si. Hoću <laughs> pa da Ali kažem, vrlo nego. je to zanimljivo i ne, ne samo zanimljivo, nego mora, moram ti samo reći i prosto to i ljudi neki koji sa mnom se druže a ovaj, i znaju, ja nemam, ovaj, nemam, kako da kažem, tu potrebu da nekome sada, ni, ne, u stvari ne nekome, nego pre svega sebi, pre svega sebi da namećem ovaj imperativ ovaj više vrednosti nego prosto to sam, šta sam, zadovoljan sam. Zadovoljan sam što sam evo imao priliku da živim i da i imam, naravno imaću još neko vreme, vjerovatno, ovaj, i da volim, i mm -hmm. da imam ovaj dete, i da, i da se bavim tako nekim kreativnim stvarima, i da vidim drvo i sunce i nebo, i da ovaj, iskusim ovo, stvarno, baš sam zadovoljan što sam tu. <laughs> Koliko je to važno? Koliko, je važan početak uh, epizode na, na nekako, nismo ni počeli, a ti si mi već rekao nekoliko stvari, hoću da razmislim o svemu pomalo, ali ne pa stižem. Pa vidi, nema, nema, ne treba, mislim, čak i kad pričamo ovako, ne treba mnogo sad, o, um, ne treba o svim stvarima, ne znam kako razmišljati. Ja mislim da je pitanje prosto uh, uh, očistiti sebe od potrebe od ove nasilne potrebe koja ti dolazi od medija, od socijalnih mreža i tako dalje, od tih trendova ovaj, mediokritetskih i e, idiotskih, da, te, da oni te ne... E, jer e, kad imaš tako površne trendove koji te vode kroz tu potrebu da budeš izniman čoveka, a dovoljno je samo biti čovek, dakle već si izniman, šta želiš, šta je to više... To više možda želiš kako god hoćeš, ali nećeš ga dobiti, šta god bio. Uh -huh. to više ti da Bog, to, vi, mi sad ne znamo kako, sto, kako no, se rodi Tesla, to mi ne znamo. Mi koji... to ne znamo kako se on rodi baš tada u tom se ocetu malom koje nema ništa, siromašno, bez mobilnog telefona i tako dalje, a on ga izmisli. A ti sa onim što je on izmislio želiš da budeš veći od njega. A koristiš njegovoru. Mislim, hoću da kažem, biti skroman, je zaista vrlina I, i biti tako jednostavno jednostavno potpuno zadovoljan s tim. Ja sam ovo šta sam, ja se smijem, hvala Bogu mogu i da ljudima nešto, da ljudima nešto lepo i učinim i da ovaj, možda nešto i napišem, možda i tako dalje, ali ne, nije to sad toliko sad neka moja bitnost, nego je to uopičan život, ja sam takav, eto, možda je to moj život, moja misija, hvala Bogu da ovaj da ima ljudi koji to prepoznaju, ja volim da se ljudi smeju, da im, da im ako i kako mogu popravim dan, samo jedan dan, to je već velika vrednost, i tako, i to, zato sam ja tu, zato sam ja tu, I, i proći ću, i doće neke nove generacije, i ove generacije će proći, i nećemo možda biti ni zapamćeni, i otićemo dalje u veter, nije važno, ali ovaj bitno je da si ti u svom životu ovaj osetio da si da si čovjek, da si ga proživio, da si svoje ožiljke sa sobom nosio, a ne da se ih stavio da ti ih lajkuju. Tako da prosto hoću da kažem za uh, ta jednostavnost. Je, da, da. Jedna, jednostavnost je ovaj možda malo mnogim ljudima, ali je to suštinski najveća vrednost. Eto, ajde dalje ne, ovaj ti me pitaj, ti me pitaj, ja ću ti odgovaram. Ne, ne, ja bih slušala mene, evo ovo je. Ali nekad dvom. imam potrebu prosto iskreno da kažem mnogo uh, mnogo čitam. Mislim da je čitanje čitanje O, ovaj, ljudi koji su razumeli i koji razumeju život, velika stvar za napredak u poslu, u životu, u pisanju, u šta, čime god da se bavite. Jer vi da bi razumeli život, morate čitati ljude koji su ga mnogo dublje i kompleksnije razumeli od vas. Pa onda kada vidite da i vi to isto mislite, samo niste znali kako da verbalizujete, onda ćeš lako prepoznati kakav je čovjek preko puta tebe. Pa ćeš onda na osnovu, pošto mi ne možemo da imamo, znate mi u glumi recimo, to su dobri skilcevi, mi u glumi da bismo radili uloge, mi imamo, mi se uglavnom ostavljamo na lična iskustva, a pošto mi nemamo sva, ja sam čovjek, ja ne mogu da imam sva iskustva na ovom svetu. Jel tako? I hvala Bogu i da ih nemam, mnoga i da nemam. Apsolutno. Ali kada igram tu neku ulogu, koja ima, koja bi trebalo da ima takva iskustva koja ja nemam, e ja se onda oslanjam na literaturu. Ja sam. Ono što sam čitao. Tako vam je i u poslu, verujte mi, tako vam je i u običnom životu. Kada vi vidite i dolazite u neku situaciju sa kojoj se prvi put srećete bit ćete mnogo lakše da prevazit tu situaciju ako imate u iskustvu nešto što znate, što vam je ostalo u umu, što ste pročitali, okay. što je rekao Dostojevski, Kierkegaard, ne znam, ova i ona nije važno. Ali je to vrsta obrazovanja velika razlika, verujte mi, čini veliku razliku među, među ljudima. I među ljudima i u poslovnom smislu i ovako, kako da kažem, u razumevanju života, čini veliku razliku u tome ko je srećan ili nesrećan i ko je srećni ili Moji baš mi je sred. drago da si to pomenuo. Da li ti je čudno, sad kad si pomenuo da se jeskog, da li ti nekada bude čudno što se meni dešava? Šta su ti ljudi tada znali o odnosima, uopšte o životu, toliko godina unazad, a danas smo, na primjer, svedoci da ljudi, neki mnogi ne znaju ni jedan posto toga. A kad je toga. bio Platon? A šta je znao? Kad su Maje imale horoskop, a mi danas pričamo ko je Škorpija, ko je ovo, ko je ono, oni ljudi izgradili ceo grad ovaj, na osnovu zvezda. Hoću da kažem... Mnogo, to mnogo toga uvidi. mi danas, recimo, podrazu, danas se podrazumeva ili se koristi, ili se u stvari ne podrazumeva, nego se koristi kao iznimno znanje, nešto što su ljudi znali pre hiljadu ili dve godina, ali kao, wow, evo, i šta ja znam. Znači, uh, razum, razumeti stvari, činiti ih mogućim, Uh, bez pompe, bez uh, nekontrolisanih izliva uh, nekontrolisanih izliva i bunjenja ega koji je negde, znaš se, negde osetio uskraćenim i tako dalje. Prosto budi čovek. Nisam svaki put upravo. Nisam ga napravio, sam greške. Tako je to. Ne, ne možeš biti savršen. U redu, ali to neka bude u redu prosto u redu je, biti nesavršen, ružnjikav, ne po standardima ovaj, fashion standardima ovog vremena, nisam uniformisan po standardima ovog vremena, nisam, što je najvažnije, u glavi uniformisan. Uh -huh. Ne čitajte informacije, to je laž, ljudi vam kreiraju mišljenja. Mislim, to su sve stvari koje ne možete reagovati na osnovu informacije koju si pročitao. Ne možeš reagovati. Neko ti je podvalio možda. Mislim, hoću da kažem, nisi je proverio. To možda uopšte nije prava stvar. Tako da, mnogo toga, danas je mnogo kompleksno i ja stalno govorim, ovaj, da sad završim i s ovim, uh, lakše mi je kad me ti pitaš, ovaj, uh, kako je mladim ljudima danas su u ovoj vreme surovo. I ljudi su surovi. I onda sam negde ovaj, rekao, i svidjelo mi se to što mi je palo tad na pamet, kako ovo vreme daje ti slobodu da kažeš ko si ali svim drugima daje slobodu da ti unište život zbog toga kosi. To si u pravu. Razumete? To je velika prevara. To je velika prevara. Nemojte svima da govorite šta mislite. Mi e misliš da je teže danas živjeti. Pa teže, pa naravno. recite javno da govorite, evo ja sam, ja se, pa nemojte zato što su surovi ljudi, ljudi će vas uništiti. Jer oni misle da je njihovo pravo vaseljensko pravo, oni misle da oni on kad misli da je to to da ti nemaš pravo da imaš drugo mišljenje. On misli da treba da te likvidira zbog toga. Znači, takav je ovaj svijet. Prosto mislim da treba biti mudar, uh, treba raditi na sebi i obratiti pažnju na bližnje svoje. Na bližnjeg svog, na porodicu, prijatelja, na kuma, na brata. A ne se rasipaš ovaj, na sve strane i onda dolaze do nerazumevanja, do ljudi koji ti nisu ni rodni, pomoz Boga, ulaze ti u život i hoće da ti ga sruše. <laughs> tako, takav je ovo svet, nije lako. Tako da recimo ja kad pričam i s mojom publikom, mojom, mislim i sa publikom koja prati sad, s mojom, kako je vidiš ja, ovaj, sa publikom koja prati, Uh, ovaj to što radim ili dolazi na presa da se smeje ili na Instagramu ili na tako socijalnim mrežama uh, stalno govorim kako smo mi jedna velika ogromna grupa ljudi ovaj koja, koja ovaj eto tako skromno taj život gleda na jedan ljudski način na jedan način onako um, romantičan, hvala Bogu što da ne možda idealistički što da ne Ja no, sam da, za to da treba da, ro, ne, da romantizujemo da sve pomalo. Šta me briga, šta me zbriga, šta me, zbriga, šta me zbriga. Ja imam pravo da živim kako ja hoću. Imamo pravo da malo Tako da, drago mi je što ima ipak ogroman broj ljudi koji, ovaj, koji eto, zajedno sa mnom bole tu infantilnost. Ne, nije ništa strašno, nego tako infantilno, ljudski, fino, jednostavno. Ne, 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 ne prepametujem. Znaš. Ne prepametujem, da. <laughs> to, to su mi se nove reči, sviđa, nove A kad smo kod toga što si rekao da ne treba da se mnogo rasplinjemo i da ne prepametujemo i tako dalje, um, nekako je, meni je reč uloga, verovatno kod vas glumaca je neka reč koja se mnogo puta u životu pomene. Dobro, da. Više yes. neko kod bilo koga. Yes. I vezana za posao i verovatno i uloga sina i partnera, ali nekako verujem da je najvažnija uloga tate. Jel Jel jeste? Pa vidi, nije to uloga, to je život. Ja sam ratnik, ja nemam nikakvo, ja nisam ništa drugo osim ratnik. Ja sam ratnik svog života. Uh -huh. Kod mene nema prilagođavanja, razmišljanja na tu temu, odlučivanja, ja sam se već odlučio. Uh -huh. Ja sam već tu. Nemam, ja sam to davno, kad sam krenuo da živim, ja sam to i da razumem neke stvari, sam već to odlučio, gotovo je to. Ima jedna ovaj rečenica koju sam se sinoć setio, a ovaj, kako mi je pokojni Jagoš Marković na moje neko ovaj požalio sam mu se kako mi je mnogo teško od pre 25 godina kako mi je mnogo teško jer sam imao niz premijera morao sam da radim novu i tako dalje a kako mi je tadašnji direktor pozdrišta Žaga Mičović mi je rekao da moram da radim i nije hteo da čuje ovaj, ovaj, da ja da, da, ne, da ne radim tu predstavu i tako dalje sam se ja požalio Jagošu ovaj, a on mi je rekao prežali se Andrija prežali se mm -hmm krucijalna stvar je to bila, ostala mi je ovaj u glavi. Prželio sam se i idem dalje. Idem dalje, Preželite da. se, no tek mečite, bre. Znači, uz, uz jaši život, si ratnik svog života. Ginemo, ustajemo, življavamo, lečimo rane, ližemo rane, ali idemo dalje. Ne može. Dru ja mislim da nema... Jedan, ima jedan, jedan intervju Iva Andrića, dva minuta, nešto na YouTube-u. Mnogo mi je to bilo divno što sam ovaj... I neka ga novinarka pita predivna, vidiš ono staro kova kaže ovaj šta je za vas život da li sa parafraziram da li je to kono uh, pozorište obmana ne znam ovo ono i tako dalje i on je samo rekao jednu riječ borba uh -huh. ja pogledam to i kažem pa ovo isto ja mislim <laughs> Et, To jeste to to ne ništa nemam nemam nikakvu kako da kažem ja sam čale Ko što je bio moj čale, ko što je bio njegov čale. Mm -hmm. Ja sam čale, ja sam otac. Koliko nelja sad ima? Malo pre si mi dvij rekao dve i, po. i po. Ja sam rekao, zar on nije beba? Sećam se naslova kada je bilo da su Andrija i Aleksandra Tomić postali da. roditelji. Naša da. predivna glumica. Inače, skoro sam, se znaš, gledalo pozorište. Ovaj, Genijalno. Ja sam ovaj... Znaš šta suštinski? Uh, kaž, šta bi svaki roditelj... Šta svaki roditelj treba stvarno da misli? Jeste, sve te šta sam ti dao. Mhm. Mm da e, moj svete, šta sam ti dao? Šta sam ti dao? Šta će oni će odrasti, oni će ovaj da da idu u taj svet. Šta sam ja u ovom svetu i ti i, ovaj e eh, šta sam ti dao. Tako da to pomislim mm -hmm. ovaj kad, eto kad sam ovaj dobio, kad sam dobio dijete <laughs> to sam pomislio. <laughs> A kaži mi, moj sad taj uzrast od 2 i pol godine kažu da je najslađi i najzahtevniji. Pa ne znam, to ja to ne, ne merim slatkoćama, ja sam <laughs> ovaj, iskreno ti kažem. <laughs> je li zahtevno? Ne, ne. Je li to sad da penju se, se gde, gde stignu, ne možemo dok glavu? nema normalno, dete raste. To je, to sve ovaj, ide raste, on je specifičan, divan, na, zaravno svako dete na svoj način, ovaj nežan, dobar. Ja želim da on bude dobar. Uh -huh. Ja ne želim da on uh, se prilagođava agresivnom svetu. Mhm. Uh -huh. Apsolutno. Ja mislim da je sve to potrebno sasvim drugo. Potrebno, potrebni su ljudi koji ko mene kamenom, ja njega hlebom. Ti ljudi su nam potrebni. Da ste meni ovih agresivnih, to je već postalo dosadno, jer svi su agresivni. Ili ako nisu, oni glume da jesu, ili ako nisu bili, oni hoće, ili sve tako nešto namršteno, sve tako nešto ovaj, preagresivno, a ja mislim da je to to je, to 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 je toliko daleko od svakog civilizacijskog iskora kada ne treba da ga tretiramo ja mislim da sasvim suprotno treba da radimo mislim da treba da da, da ovaj što se dece tiče ja kažem moje mišljenje ne znam što se dece tiče upravo treba da radimo o, o, potpuno drugačije da pravimo dob, dobre ljude misliš da treba da im kažemo ne odnosno ne, da, ne da pravimo hlavom. nego da im objasnimo da je to najveća moć Žalosti najveća roditelji. moć da kada učimo decu, žale se roditelji da kada ih učimo nemoj da vratiš to ko tebe kamenom ti njega hlebom, onda posle nekog vremena shvatiš da su svi surovi prema tom tvom detetu. I onda pro se surovi nađeš... Prema, pro surovi su prema, ovaj svet prema svima nama. I onda ne znaš kako moći? da ga učiš. Da li ne da vrati ili go, da on ne će vrati. Sam da, on će sam da vidi. I te, pa <laughs> sad, mislim, zavisi sad u u kojoj je situaciji. Ali ovaj, ja mislim da je, da sad ajde, ne ulazim u to u kakve sve situacije može dete da se nađe uh -huh. ili čovek ili mi danas u ovom periodu, evo ja Tako sad je. pričam, naravno, lepo priču, ali da me neko sad nešto pritisne uz neki čošak, mora bi se branim, ali hoću ja da kažem, ako iz, zanemarimo životinske stvari, dakle, uh -huh. da nemam izlaz, uh -huh. ovaj, onda mislim da treba strašno razvijati uh, raz, razmišljanje razmislim. Dođem u situaciju u koju sam došao i razmislim šta ću s njom. Znaš, ako, ga, ako učimo i gajimo instinkte, dakle instinktivni, on neko me udari i ja mu vratim. Okej, okay, dobro, ajde kažemo, izvući se, ali će ta situacija da ti, da ti uđe u život, jer si vratio, niko ne voli jedan jedan rezultat. Mm uh -hmm. -huh. Svako će da pobedi, je li tako? Nastavit će sljedećeg dana nastavit će se sljedećeg dana. Ali ako ja razmišljam, ako ja razmišljam kako da stavim tačku na to i da idem slobodan dalje, da nemam neprijatelja za leđima, evo onda ću možda drugačije da reagujem. Možda neću ni doći u tu situaciju. Možda ću se povući pre vremena možda ću odmah osetiti na 7,5 metara da je čovek agresivan i krenuo prema meni ili da su tamo agresivni momci, pa ću otići drugim putem zaobilaznim i nikad neću i neću doći u situaciju da budem tu. Da, hvala pa ti na to objašnjenju. Da, slažem se, a zapravo si rekao nešto što govore i mnogi stručnjaci o roditeljstvu, da kada pričamo o tome učiti vratiti kako, kako ih prosto sačuvati i kako ih naučiti da, da vode računa o sebi, oni kažu upravo što, ovo što si ti rekao, dete kada se osjeća napadnuto, kada ga sateraš u zid, to dete će se braniti, moram jer se to brani. je instinkt kako će? čoveka. Pa kako će? Pa da, ja da. i ti? Pa kako ćemo? Pa moramo. <laughs> Ali ako nije došlo do toga, da. ja moram, u moj mozak će učiniti, vidi, mi smo mozak. Znači sve ovo spolja Mozak, moz, mozgu to ne treba. Sve <laughs> ovo svolja brkovi vrada, prizura, trta vrta, to je... To mozgu ne treba. Trta vrta, Jer, ne treba <laughs> pa mozgu, da, da. To je, nije važno. Mozak ima drugu funkciju. Moz, mi smo mozak. I onda ovaj, taj mozak, mi, mi moramo da nađemo način kako, ć, kako da ne dođemo u situaciju da sam sataran u čošak. Da, hvala ti. Meni je značilo ovo što si mi rekao. Odgajam jednog dečaka. Pa dobro, nije, nije vam lako. Nije, devojčice. nije, naravno, nije lako. Ovo je takavi surovi svet i mi smo svi uplašeni, ratovi. Mislim, ko zna, gde, ko zna, šta će se... Pardon, ko zna šta će se desi. Ovaj nije nam lako. I, ali ne treba mnogo ni predavati pažnje. Agresivno u školama, agresivno ovako, agresivno ovako. Uvek je bilo. Uvek je toga bilo, samo je sad dostupno, možete da vidite. Tako je. Izbegavaj bre čoveče. Agresivna škola, ne idi tamo. Agresivno odeljenje, ne idem tamo. Ma što? Idem u drugu. Ma ozbiljno, ne treba tu uopšte gledati, razmišljati, ja ovdje mi je bio, pa nisam mogo, pa ću tamo. Nema toga, ja mislim da to nema. Nego ja mislim da ne, jednostavno treba već u napred pratiti znakove. Ako ti se jednom da, negdje nešto desi, nikad više tamo ne idem. Da, hvala. Prosto ja tako u... radim i onda... Uzvičnika. Majke mi, jednostavno, i ako, naravno, ako ne moram, ali hoću da kažem, mnogo sam i ja lično, ovo pričam iz ličnog iskustva, mnogo sam i ja lično, pa ste, ja sam s 13 godina odšao od kuće, 5-6 godina sam bio po domovima, sa 16 godina sam upisao fakultet, nisam, kako da kažem, nisam, sam dolazio kući preo 13. godine. Kako sam onda, kako me niko nije, kako nisam otišao s trampucijom, kako me niko nije, ovaj, bilo je raznih situacija, bilo je situacija, sedeli smo i s ljudima ovakvim i onakvim, ali jednostavno, moj lični, ovaj, da kažem, sad mi je pala pamet, moj lični um, ovaj, moj lični um mi nije dozvolio, ne pravio kalkulacije na vreme da izbegnem takve stvari. I mislim da to uopšte nije loše. Evo, živ sam, ne, zdrav sam. Ne, ne. Dobar sam, išao sam klubovi, zezanje, kafane sa starim od sebe, pravio greške, pio, ne znam, šta god, ali uspeo sam dakle da se izvučem iz svih tih situacija. Hmm. Čak i kad sam bio ono da mam da me priteraju ćožaka ja zmigolim nekako zato da da ovaj da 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 pobegnem pre nego što se pređe crvena linija. To je ta samo briga. Pa ne znam kako se zove, ali dobro, mm. više nije loša reč. Da, da, znam, no. kad to mi je palo na pamet. Ali eto, tako, ajde kažem sada da dalje ovaj, ne duljim, što bi rekli, ovaj, braća naša, ali prosto mislim da treba učiti, da treba razvijati mozak, razmišljanje, kalkulisati, vidjeti, šta imaš od toga, preda se s nekim, s nekim skonfrontiraš, od toga nema ništa, tu samo ti neki ne, nebitan čovjek ti ulazi u život. I to agresivan nebitan čovjek. <laughs> Pa što kakvi, ne smeš brjeti. Život je tvoja stvar. Ne puštati svakoga unutra. Uh -huh. A ti čim vratiš nekome, ili čim uđeš u verbalnu priču, svi ga već uvukao svoj život. <laughs> Bože. Ili pričaš ozbiljno o mene. Pa sve, nije, što? pa dobro, sad. <laughs> dobro. Onda neko te uvredi. Ima to, naravno, nisam ovo ja izmislio. Ovaj... Um, Ali dobro priča, pošto sam ja isto ovaj South Guru, pošto sam ja isto vrlo sličan, ja, to ja to ništa nisam ni čitao, ne znam ni ja ali sam isto mislio ovaj. Ali ti to čitaš u literaturi, ti ovaj Dostojevski je pisao o tom i tako dalje, pa evo mm -hmm. idiot recimo da se sam pročita samo idiot pa pa ćeš toliko toga da naučiš tako o je. svemu. Da ne pričamo, ima jedna pripovetka koja je najbolja na svetu i želim sad da kažem ovaj ljudima da je pročitaju, zove se Weekend Sun. To je najbolja pripovetka po mom mišljenju Dostojevskog. Uh -huh. Meni je knjiga ispadala iz ruku od, od blama. Šta ta žena koja želi da proda čerku jednom matrom, ovaj, bogatašu i tako, kakva, kakva, kakva to ima analogiju s ovim vremenom, to je neverovatno pričano, pisano je pre 150 godina ili 200. Nije ne bilo lako ni da je prepričavamo na fakultetu, ja sam na filološkom bila Jeli, na ruskom jeziku i na ruskom književnosti. je križen, nesto je, to je jedan, sinio sam pričao bio u pozorištu, pričao sam bi voleo to da radim u pozorištu, jer to je sada, to je sadašnja priča, to je ovo vreme, kad tako se sve je. prodaje, kad se de prodaje de, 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 dete i njegova perspektiva. I baš mi je drago da si pomenuo to u pripovedku, da, da podsjetimo sve. Da, ta, Tako da, Weekend ne zaboravite, pročitajte to, to je da. remek delo i mnogo ćete naučiti. To si upravo o nes, nesvakidašnjoj ambiciji roditelja, kad imaju tu ambiciju, ovaj, gdje oni sebe leče tako što upropašćavaju svoje dete i ovaj, guraju ga, surovo ga guraju ovaj, u neke stvari. Tako da, eto, ima i to. Sad sam zaboravio što smo počeli priče. Nismo, sve, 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 ti to super ideš. A kakav je bio mali Andrija? Baš on je mali od tako. Znaš da sam se i ja pitao, ne nemam pojma. Ba, baba moja Sofija koja je dalje živa, ovaj, koju ovom prilikom pozdravljam, I dalje imaš baku. Uh, imam baku, eto, nemam roditelje, nažalost, ali imam baku. Ali ovaj, ona mi je pričala tako da sam se stalno zezao nešto. Ja sam bio tako veselo dete, zezao sam se i ovaj, pričao stalno nešto i sad po tim pričama kakav sam ja bio, ovaj Relja me podsjeća ovaj, da, na mene, ajde kažemo. <laughs> u kom gradu si ti odrastu? I u Nikšiću. Neko prvo, prvo onako pečatljivo sećanje na ditinstvu u Nikšiću. Uf. Pa znaš šta, moji su radili u pivari i oni su radili od 7 do 3. Uh -huh. I onda smo se mi tako igrali. Vidi, sloboda. Mi smo bili uglavnom slobodni. Uh -huh. Mi smo s drugom decom, kod komšije su nam bile dadilje. Ja nisi išao vrtić, ja nisam znao da vrtić postoji. Ušte, sam, mislim da sam imao 20 godina kad sam prvi put saznao da, da ima vrtić. To uopšte postoji. Mi smo šokiran. <laughs> majke mi nismo, postoje vrovatno u Nikšiću, ali ja sam živio u Kličevu, to je jedno 4-5 km bilo od centra i to je jedno prigradsko naselje, prele, predivno, prelijepo, koje je ovaj, kao neko selo bilo. Ali urbano, mislim, imali smo novu školu, ono, modernu i tako dalje, tako da imali smo i dom kulture i ne znam, nije, sve smo imali i prodavnicu, samoposlogu kod Pelagije i tako dalje, ovaj, ali komšije, Bosa, komšenica, mi cako koji smo živeli, mm -hmm. e, su nas čuvale i tako, eto, onda odeš, ručaš kod komšije. Majke, pita, majka zove tamo, ne znam nija. komšenicu i onda pita, ručo kod tebe, jeste, dobro, super, mi nismo imali, tako, eto, mnogo je lepše. Sve kad su sela bile. odgajala decu. Pa dobro, kažemo, prigradsko naselje, ali je bilo tako, da kažem, kao neko lepo selo. Ne, kad kažem selo, mislim više kao... Jesu, je da, kako smo išli. Pa na kažem, kažem. pa kaže, pa onda kod babe na planinu, pa kod druge babe u Moraču, u Manastir Morača, pa gore jedno uh -huh. selo sreci, pa tamo. Pa onda sam bio, bio tad radio motel pored Manastira, ovaj, tu su mi radili strici, strina, vukani, draginja. Oni nisu imali djece, pa su obožavali me da ja dođem tamo, onda su stalno govorili da će da me ovaj usvoje. A ja sam tamo ovaj kao mali bio na paradio, kao pošto mi je ovaj stric moj me stavi tamo za recepciju, na recepciji mm -hmm. da stojim. A ovaj a tad je bilo manastir posjećivalo, to su bili toliko stranaca, je bilo da ne mogu ti objasniti, Francuza, Nemaca. Um, kolima dolazili ljudi i to su bili parke najmanje naših bilo. To je stranaca bilo neverovatno. I ja sam onda izmišljao nemački. Ažen saten füden de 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 pandaja ni tau prima. se smjes se, ovaj personal motela. Ovaj i tako. Tako da eto, tako sam provodio sam vrijeme dosta slobodno kod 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 bake, ali najviše sam eto bio na Urovcima gore, Kapetanovo jezero, mm -hmm. iznad Nišića. Ovaj tamo sam ovaj ima jedna sjajna stvar. Pazi sad, mi smo imali tamo livade i sad ujaci moji sto kosili ovaj baba moja imala ovaj krave i ovaj a preko puta nas je bila i su bile isto nam jedna nama bliska familija pežurice oni su isto imali krave i ovce i tako smo mi svi tu zajedno živeli ovaj mi deca ja sam već sa 5 6 godina terao ovaj uz neka prla gore ovaj uz prla sad kažem to je stara jedan arhaizam je ali to su um, be kad, To su bez puća. Bez puća kroz koja si se malo probio mm -hmm. da bi izašao gore kilometar nadmorske visine iznad. Gore je Manito jezero. I da bismo mi isterali sada ovaj, krave gore, to je stvarno, izgleda vrlo dramatično. I ja sad kad sam bio prije nekoliko, ja sam ovaj, gledao gore i razmišljao kako sam ja već s pet godina išao gore. S pet godina. I kako nema šanse da bih ređu sada pustio. I onda sam pitao babu... Mm -hmm. <laughs> Baba, kako si mogla da me pustiš brez pet godina i ovaj, idem uz ono tamo. Pa to je za planinare, bre, to nije za, za, za decu. Ona je rekla meni, nije imao ko. Mm -hmm. Tako da s, ne, u tim, da kažem, porodičnim odnosima tada, deca su vrlo brzo dobijala poštovanje i status u porodici. Vrlo brzo si ti postao ravnopravni član. I vrlo brzo više nije bilo ćućo, mućo, pućo, kućo, dođi na klavir, dođi na vijelinu, vodim te na futbal, vodim te na 74 karatea i 25 ne znam čega. Nego si ti već član porodice. Ja sam znao šta ću. Ja sam već imao obaveze. Ja obavim svoju obavezu. Ja obavezu svoju završim. Jer nema ko. I ja već lagano postajem čovek. Niti je ko surov prema meni, svi me vole, velika je ljubav, ali me niko ne tretira kao da sam, ovaj, da imam, kao da, kao da ne razumem ništa i tako da se izrazim. Uh -huh. Nego me svi tretiraju kao da ja razumem sve. I ja sam razumeo. Razumete, hoću da kažem... Podcenjujemo mogućnosti... Tako je, sestro. Podcenjujemo <laughs> mogućnosti naše dece. Podcenjujemo ih. Mi njima tepajući im do 15. godine prosto, kako da kažem, pravimo kod njih i neku vrstu... Pravimo, mislim, nije mo, ali eto to tako, postoje vjerovatno slučajevi da praviš neku vrstu odbojnosti. Tepaš? Jer on neće. Pa vidi da ti kažem nešto. Ne u onom klasičnom smislu. Uh -huh. Više kad mi ono, kad mi dođe tu, pa kaže, dobro moj, dobro moj, mali moj, kako je tatino plećo, nja mali tatin, ili nešto izmišljamo, tako pevamo nešto, on već, on priča u veliko, recituje, peva, uh, pa kao nešto svira, lupa, onda ja njega često ga vodim tako, ovaj na razna čudna mesta kod umetnika gore kod Viktora Kiša gore ovaj na u trudbeniku tek da gde on pravi te njegove ovaj skulpture pa on to gle, pa je to sve zanimljivo nešto ima utisak da je možda vrlo je važno decu umesto ovaj gurati ih u nekakve ovaj stvari koje ih možda i ne interesuju, da, da više da idu, da idu po muzejima, pa da hoću sad da idem u taj tehnološki muzej, oni imaju nešto za deco dole, pa nisam bio, poču pa tamo. Mislim da je to mnogo svrstishodnije ovaj, u nekoj dobi, da ne kažemo. Pa baš kad je sin moj despot imao tako koliko je tvoj relja, dve i po godine, mi smo baš počeli, Marko, suprug i ja, baš to, po svim muzejima u Beogradu. Pa to, mislim da je to dobro ja Ja sam slikala, i... znaš, pokazivala ja. ljudima na, na Instagramu i onda su oni počeli kao da napravimo neki ritual. I tako smo išli i to je njima on sve to pamti. To pa kako ne, što to razvija? to ostavi utisak. Da, od pedagoškog muzeja, od mnogo muzeja, obaveza ne ostavlja neovje. utisak. Tako je. Ne ostavlja utisak, ostavlja samo umor. Uh -huh. Jer vidi, ima, ne znam ko to radi, i Norvežani, Finci tamo, ne znam, pa ima, ovi Skandinavci koji su ipak to kognitivno iz nekog razloga im Bog dao da su da su mnogo kognitivno otišli u, u, u ovaj u odnosu na ostale narode. Uh -huh. Oni su oni su mnogo, mnogo uh, napravili celokupnu filozofiju školstva na slobodnu vremenu. Da. Detetu je potrebno, ovo je, kažem, moje mišljenje, ne tvrdim ništa, ne znam, evo kažem, ali kažem, za moje dete imaće mnogo slobodnog vremena. To je mnogo važno. slobodnog vremena. Da razmišlja, uh -huh. da razmišlja iz dosade, da izmišlja kad mu bude dosadno šta će da radi, Jer ta vrsta, to kad imaš puno Slobodnog vremena, to te tera, posebno kad si Ovaj, mali avanturista Čime si ti volio da si igraš kad si bio mali? Ma no, svašta, pa, krpana, mi smo imali, mi smo imali Toliko slobodnog vremena da Ja upravo ovo govorim i sam znao iskustvo Od futbala do Razno raznih ovaj igara u prirodi, mi smo tada igrali partizani, Nemci indianci, cowboji. Euh, onda istraživanje, išli smo ovaj pa istražujemo pećine, pa ne znam ni bilo je dosta toga. Stalo smo negde išli uz neko brdo. Pošto smo iz Crne Gore, ovaj mi ovaj volimo brda da, i da. planine i ja sam tako smo i navikli i stalno smo nešto istraživali. Pretpostavljam nešto pravili to od drveća pravili, od svega tako to je, to se danas Pravili, tako je pravili. Pa imali smo tada i to oto. Zdje se sjećaš ti, ne znam si, imam, ne. A, oto, aha. oto, nikad nisam znao šta to znači. Oto, nemam pojme što znači. <laughs> tehnički, to je tehnički, ali ja šta je o, o, ne. Evo, u svakom slučaju, oto, pa smo uvek ja. imali nešto da ono... Pa ne znam ni ja sad kako bi bilo. I sjećam se, pazi ovo, u školi, a, bežali smo iz časova nekada i ne znam, nije neki nam časove bili dosadni ovakvi, onakvi, ali niko nije bežo s ota. Uh -huh. Jednostavno smo, im, nam je bilo zanimljivo da se nečim bavimo tu. Ali sad kad si pomenuo Skandinavske zemlje, moj jako blizak prijatelj, on je iz Norveške i tamo je završio osnovnu školu Aha. i baš o to, je njima tamo glavni predmet i oni uče celu osnovnu školu da prave sve i svašto od drveta i on dan-dana zna ja da napravi sve i svašta, Tako a je. mi... Pa dobro, moramo se transformišemo, to nema priče. Nema, nema ne, nikakve dvojbe. Moramo da se transformišemo ozbiljno. Pre svega da vidimo kud ćemo i gde ćemo i na koji način ćemo da kreiramo budućnost. Ovaj, mi u stvari napravimo detetu to što mu treba za tehničko. Mi roditelji mu to napravimo. Ma kako crno pravljenje? Ja, ja te kažem, ja nemam, ja ni ne znam. Ja sad da sedim da, da radim domaći. To ne, ne, ja zaista mislim da to moraju sami da rade i da tako je to obaveza. Mi smo to tako radili. Ja ne znam, mislim, nikdo se ne sećam da mi neko... Jer već sam znao da imam svoju obaveznu, ne znam, mislim da možda, ne, ne znam, ajde sad vidjet ću, ali mislim da ih treba pustiti da sami to rade. Pa nek dobiju četiri jedinice, peti put će dobiti dvojku pa će reći evo uspeo sam. Tako je. Pa trojku pa će uspeo, možda je ta dvojka važnija od petice. Sigurno da nekad i jest. A više da ti kažem nekad i, i te ocene, nije to sad nešto... Naravno da nije. To ništa ne znači, specijalno u životu to moram da ti kažem. <laughs> Ovo kažeš, ja sam to znao, a jesi znao da ćeš da ideš na glumu kad si bio tako ne. malo? Ne, ne. ne jesi sećaš tog nekog perioda ili možda čak i nekog trenutka kada si rekao da, mislim da ću to ne. da probam? Trenutak je bio kad sam kad je došao Boris Stepanović kad je vidi specifične su okolnosti bile mi nismo imali ja nisam imao ovaj nikad nisam išao u dramski studio nikad nisam pogledao ni jednu predstavu a upisao sam akademiju sa 16 ali me razumeš ali kad je um, um, Ede kažem kad sam došao u Podgoricu to iznišća 14 godina ja sam odmah otišao kod čuvene tetka Pate uh -huh. Vanje Popović koja je bila profesorica engleskog jezika. To su ti one žene koje prave kao ovde Mira Trailović ili tako neke žene koje su toliko moćne, toliko pametne, sa toliko im srcem i ljubavlju da iznedre generacije famoznih ljudi. E kao što se ti sećaš vjerovat, to su i neke nastavnice i profesorke koje nisu javno, ovaj da kažem, ovaj poznate u javnosti, ali ih mi znamo i njihovi studenti i učenici znaju, ali imaju i neke koje su poznate, koje su oformljavale pozorišta, koje su pravile ovaj velike velike kulturne institucije, koje su i koje su upisale neke naučne knjige koje su ostale dan danas. Ovaj pa evo Donka Špiček. Mhm. Pokojna. Mhm. Donka Špiček je Hvala Bogu da se rodila, da je, da je da je bila tu. Možda ne bih bio ovo što jesam ja da nije bilo Donke Špičur. Mislim hoću da kažem to su takve žene ko, ko sa kosmosom u grudima. Je takva i Vanja Popović. E ona je ovaj ja sam otišao kod nje ne znajući da ću kasnije da će ona kasnije postati moja tetka Pate. A tada kada sam ja otišao kod nje, ja sam hteo zajedno sa so Stefanom Bovićem, ili mojim tadašnjim ovaj, kolegom iz klupe i drugom, da ovaj, i ona je nas upisala tamo da mi hoćemo da budemo, jer je bila tada direktorica dječeg pozorišta, da mi budemo u dječjem pozorištu. Znači, eto, sad kad se me vratila, 14 godina si. To je to. I posle akademije, mm -hmm. kad je došao Boris Stepanović, on je onda preuzeo meni i na neki način i ulogu oca u tim godinama, ovaj, u vaspitavanju, jer sam bio odvojen od roditelja, moj tata je radio, nije mogu bude tu, ovaj, i jednog ovako da kažem filozofskog guruva, a s druge strane, jer on, on me suštinski na neki način proveo kroz to čistil, provincijsko čistilište. Užasno je važno ubiti provinciju u sebi. U kom smislu? U svakom. Da nemaš predrasude. Ona te sputava. Da se rasteretiš provincijskog ovaj, načina razmišljanja na malo. Mm -hmm. Sa tom unutrašnjom pizmom. Da je uvek neko drugi kriv. Uhum. i sve ono što provincija znači i svi je mi imamo u određenoj količini, ali je treba suzbiti treba je pobediti, ona je ozbiljan pokretač bolesti i, i ovaj, stravično sputava kad god misliš, kad ne prolaziš barijere, posebno u mladosti znaj da je uveliko tu provincijsko razmišljanje da moraš promeniti ugao gledanja Boran mi je tada rekao ako ne pobedite provinciju u sebi nikada nećete postati veliki glumac i tačno je Tačno je. Jer ta skuč, provincijsko razmišljanje suštinske, to nema veze sa malim mjestom. Ma razumemo. <laughs> to da se razumemo. Uh -huh. Pa je kada rekli smo, Tesla je iz pa vidite šta, je, šta nam je sve napravio da mi možemo sada uh -huh. da ovo snimamo i radimo, je li tako? Ovaj, a, a iz mjesta je e, vrlo malo. Tako da to nema veze sa odakle ste. To ima veze sa nametnutim načinima skučenog razmišljanja. Ali kad kažeš uvijek nam je neko drugi kriv, ja ne znam da li se ikada oslobodimo tog ja ubeđenja se da nam je neko drugi ja kriv. Ja sam se ličio, gledaš ga. <laughs> Jel da? To. <laughs> da, da, da. I onda Nikada ne ili razmišljam, ne osvrćam se. Ko mi je kriv? Nije mi niko kriv. Moram idem dalje. Jel to onda postane lakše ili teže? Nije važno, ali je ispravno. Uh -huh. Nije važno, ali je ispravno. U suštinski mislim da je da svrsi shodnije. Uh -huh. Prvo, ne zadržavaš se mnogo ispred zatvornih vrata, ne jadikuješ sam nad sobom, <laughs> prežalio si se, prva stvar je prežali se, Andrija, što je rekao Jagoš Marković, prežali se i ideš dalje. Evo, to je prva stvar za, provinciz... za, za, za suzbijanje provincializma. je prežali se, ne kukaj, već i to. A kad smo kod kukanja, kada dođe beba, Dobro. Kao što je tebi došlo, sećaš se tog perioda? Kako ne? Kod koga je bilo najviše kuknjave? Kod bebe, tebe? Nije, nije, pa kod bebe, Alexandre. kod jadne bebe, kod bebe, zašto mi, on kad je, do... <laughs> Sandra je ovaj, imala tako malo taj ovaj, carski rez i tako dalje, sad ne znam, ovaj, uh, da, da ne ulazim u detalje, ali nije bilo lako. Baš je morala je da leži i ta rana i tako. teško se ovaj zarastala i tako dalje. A Relja je došao i ovaj ja zagledam onako u njega što mi djelo je mali. Pa si je mali, jer mi na slika mi je djelo ovo veliki. Ja sam imam pričao, vi je ovaj mali, znaš. <laughs> ali kad je došao, mrvicica jedna. I ja tako, ovaj, I mi treba da ga presvučemo, bog te, uveče. I sad Sandra leži, ja kažem, ja ću, nema šta, razumijem. Međutim, ono, znaš, u početku, sedamnaest onih pele na švedski vez, ne znam kako se zove, ono, ide ono pa švedsku pa, da da, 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 nema šanse, vidi, nema šanse da shvatim kako se ono navlače. Ja dok to radim, ja govorim, tajde ljudi, kažem, Sandra, tamo je, kaj, daj da mu navučemo neke gaće, bog te, tvoj, nemoj me zezati, bre, taj ovde, ove... Ovo je, ne, znam, ovo mrtvi čvor ovde, kod da sam mornar. Ne znam šta treba da vežem, razumijem? I sad to te onda Sandra dolazi, šta je, Andrija, da vidim, preko ne znam kako se veže, šta ti... A Relja gleda ovako, razumijem, sad to traje 45 minuta. I ovaj, ne mogu, ne umem da vežem i tako dalje. I mi smo tu, ovaj, nad njim, golicali ga, zezali se, nešto, ali dalje sve probali, znaš, ono, probaš da nešto radi, ali ne znam. I onda se ja počeo da se izvinjavam, brad, izvini sine, nisi mogao glupljeg tatu da nađeš. Znam da sam te ja zapo, ali nisi ti <laughs> Evo, ne znam, i na kraju smo ovaj, Uh, u stvari ne, otišao otiš da spava, ne sam da da spava i mi smo spavali, on se probudi u pet i ovaj, ja gledam onako sunce lagano izlazi i ja kažem sad ću ga naučim. Sad ću naučiti kako se ovo pravi. Ili ću ga naučiti ili nemoj više, ali ja sve to sam sa sobom pričam. Ne možeš mi pričati ti si čale, ti si čale. Nisi Ako naučiš sad. Evo nemoj da mi, a ja to sve sam sebi znam. Ali je vrlo važno pričati sami sa sobom. To je vrlo važna stvar. To I ova je, pa duši, ja isto, pa tu, je tu rešavate velike stvari, ali iskreno, surovo, sve sam sobom. I ja ovaj, naučim to Opa, a pre toga, pre nego što sam stavio, on me popiški, piški. Uh -huh. Tačno ovako se seća mlaz direktno u čelenku i ovaj, ja to stavim, puć, puć, završim i od tada ovaj, Sandra me zvala patronažna sestra. Sve sam znao. Svaka <laughs> čast. Znači, ne znam kako sam se sadržavala u svoje vreme uh -huh. da te ne prekiraju. Joj, sa svedjem. A kaži mi, molim te, ja znam, moj suprug je meni rekao, moram nešto da ti priznam, dugo se nisam osjetio kao tata. Trebali su mi meseci. Aha, dok nije dobro. počeo sin malo da mi se osmehuje. Ja sam uh -huh. tu bio da pomognem, da eto budem s njim, ali ja nisam osjećao da sam ja sad tata. Aha. E se taj osjećaj kod tebe javi odma ili je isto bilo potrebno neko vrijeme? Ja iskreno ne znam. Iskreno, nisam to, ne čujem ovo prvi put. Mm uh -hmm. -huh. Ovaj, i očigledno da ima to. Znači da prosto mm. treba, pa, koliko ima godina on tad u tom trenutku kad kad ste vi dobili decu? 27. Eh, pa to je vidiš. Ja sam uh, imam 43 kad mm -hmm. dobijem ređu. Mm -hmm. Ja sam Misiš tata. da je Ja sam tata. Ja sam tata i nema to šta, znaš, nema ja da, da već kad si mlad, onda verovatno ti treba i vremena i da se prilagodiš i da vidite šta te i budućnost i velike odgovornost. I 27 godina i si ipak nezreo muškarac nisi baš zreo. Tako da to je normalno. Ne bi bilo normalno da je u mojih godinama s 43 da ja meni treba vremena. Da, to onda sam baš, onda onda je baš bi bilo glupo jer s toliko godina da budeš nezreo, onda stvarno mm -hmm. baš, Tako da ne. Iskreno nije ne ne ništa. Svi su oni moji. Su <laughs> tim godinama su svi tvoji, sve to, tvoja porica, mm -hmm. svi su tvoji i ajmo. Ajmo da vidimo šta ćemo i jedemo danas. <laughs> A kaži mi, molim te, s obzirom glumačka profesija i tvoja i Aleksandrina uvek se stvarno pitan kako uspevate da to je baš zahtevan posao pričajući sa vama glumcima i kada se ostvarite ulozi roditelja nije mi jasno kako kako postižete da se bavite svojim poslom a da u isto vreme budete prisutni kako god da Koli možete. Kao i svi sunce, kao i svi. Eto, no, da. Tako. <laughs> pa kao i svi. Svi koji, da kažem, imaju tu vrstu potrebe i odgovornosti. Svako, normalno organizuješ se, radiš sve, nema, to je deo tvog života. Ja recimo, često odemo, ja recimo hoću sad da idem da se vidim s drugo ima na Zelengore. Uh -huh. Ima jedan razlog da, da to ne ostvarim, ili tako? Pitam red sa mnom. <laughs> oću. <laughs> Ponimo četiri mjeseca kad smo mi putovali. Ićemo da putujemo, oćemo. Ićemo četiri puta. Idemo svi zajedno. Da, to je Ovde, sjajno. Pa, nema razloga da sedite kući i da bijete glavom u zid Mm Idite svi zajedno, gdje god doćete. Da, ljudi, uglavnom, beba je mala, dete je <laughs> Ma malo, ne Pa što je mala, pa no, mala, pa gledaš ove, opet pominjem ove skandinavce i ne znam, nija, idu biciklima po celom svetu i nose bebu, bre, bebu od par meseci i nosi u torbi u, na, na ramenu. Tako je. Pa kako, pa to je, pa fala Bogu, pa to je sloboda. Pa šta, šta se, nemojte da se uptrećete tim. Jer smo vrelju počeli, on je četiri meseca putovo preko bare već. Šta mm -hmm. me, idemo, svi idemo, nema stajanja, život Stajan. ide. Sajno. Se zakopamo sad u... Idemo svi, hoćemo na ručak, hoćemo, idemo svi, spava u kolicima, jedemo, dakle. tu smo zajedno, kafana, restoran, more, planina, na put, kod babe, kod dede, gde god želite, idite svi zajedno. A to noćna snimanja, ne spavanje, dođeš kući, beba ne spava. Ne spavaš. A što bi spavao? Sala. <laughs> pa je, zvala. Živiš ne na naspavan. Pa kako? Pa ja, ja da hoću da spavam, ovo? ja se ne bavim ovim poslom. Ja bi sam da bavio nekim spavajućim poslom, ali mene to ne interesuje. Dakle, dakle uh, vidite, neću sada ispadne, ja sada, kako kažem, je to ništa lako. Nije ništa lako, ne mogu da... I niko me ne uzimam za zlo i ko hoće da se naspava i da... Naravno, sve mora, šta ćeš čovjek živje Čovjek čovek, ovaj, Bočka čudnovata. Uh -huh. <laughs> ali, ali hoću da kažem, ipak je pitanje i odloke. Tako je. Hoćeš, brate, nešto ili nećeš? Mislim, nema posle... O, to je, opet ti pričam, provincijska stvar. Nema kukanja. Mm uh -huh. Nema kukanja. Nisam se ne spavao. Da ne e, onda, idi spavaj, bre znaš. No. No, Mislim, kažu... ne znam šta da ti, ne, ja ne znam šta da kada. Ja recimo i tako kad pričam ovaj sa ljudje, pa kaže, nisam, pa ja, ja bih hteo nešto, ali ne mogu, pa... Tvoj je problem, ne je? Možeš. onda ne možeš. Pa dobro, šta bi mi ti rekao? Pa evo, rekao sam ti. Nemam ja šta da ti kažem, ti si mi rekao da ne možeš. Da, ja stalno kukam kako sam umorla <laughs> i nevam kada spavam. Svataš? Pa što to ti radiš to? to? <laughs> pa što radiš to, Lazi spavaj. Pa... To ti kod nas žena tako. Mi se stalno, na primjer, ja pome. mislim da ne treba generalizovati, Izvinite, ću te Nemoj, treba to pobeđivati bez obzira uh -huh. u kom si životnom dobu. Nije sramota to. Ja, nisam, ja sam sazreo tek posle 38. čoveče. Majke, ja sam tačno znao, ja sam znao sa nezreo. Mm uh -hmm. -huh. Ali to nije, ništa, nije nikva sramota. I sada učim, učim i ne bih znao ni da pričam, niti da, ovaj, niti da bilo šta kažem, ovaj, da, da se nisam umeđu vremenu obrazovao. Umeđu vremenu, verujem mi, evo sad imam 4-6, u zadnjih 4-5 godina možda i najviše. Nije to nikakva sramota. I kuko sam, to odmah ti kažem, i e, nisam s papajom, bilo mi teško i tako dalje, ali vremenom, e, mora, vre, glupo je vremenom ne jačati. Uh -huh. Uh -huh. glupo je biti stalno slab. Baš glupo. Baš je glupo, pa nema veze, pa trošiš vrijeme bez veze na to. I onda ti to stvara neku ličnu unutračnu aksioznu gdje ti unutra praviš neki svoj... A, a to je samo jedna, jedna rečenica. Ja ospavam mi se. To nije vredno, te, nije vredno da, ti, da, da, da se osjećaš loše zbog jedne rečenice. Nemoj razmišljati o tome. Čovječ, ili lezi, spavaj. <laughs> Ko ti brani? Na Ja suštinski kad bi sad vidjela, niko ti ne brani spavaš. Da. Ali to Kaži, nekako... čao. Evo, ja sam danas rekao u dva, treba dođem kod tebe u pet gledao se, ja volim da gledam ovaj gospodare prstano, ja ovaj, gledam po 7 puta godišnje. Ovaj a eh, pošto pišem, svašta je onda meni to tako mi je ta, ta ovaj ta, to delo mi je sjajno. I onda ja ovaj, oha, reku, čoveč, pet, dobro je bilo da zaspim, nisam sinoć dovoljno se naspavao i ja kažem, ja odoh sat tipo, navijem sat, niko me ne dira, ja sam odšao spava. Da, to možemo i mi, majke, pa, ali nekako ne iz priče pobogu? sa, sa majkama, mi uglavnom uvijek imam nešto preče da radim nego da spavam, a onda samo kukam kako spavam, A opet što ti kažeš, to je apsolutno pa, tvoj problem. Na kraju šta ti je preče? Ima ti ništa preče o spavanju ako ti se spava? Sve Ostao pravo. ti tanjir tamo, pusti, Eto. Nije tanjir esencija života, po Bogu. Nije mrvica koja je pala na pod razlog za bilo kakvu dramu i brigu. Koga briga za to, na kraju krajeva? Koga briga za prljave tanjire? Koga briga za opraće se? Da, svima nam treba jedan Andrija. Pa Uživa nije, to. pa nije, će se, znaš da će se oprati, znaš da ćeš oči, znaš da će se, sve će se srediti. Na kraju kraju zamoli nekog nek to uradi, ako ti je muž, to zamoli muž. Kakve veze, molim te, operi i idi da. Mislim, sad lupa, medija ja ali, ali ja mislim da je, hoću da ovo je, suštinski mi je bio primjer, jedno, pojednostaviti stvari. Nije sve u životu jednako važno. Ne možeš jednako emotivno da reaguješ na ako slomiš čašu i ako ti padne bomba ispre kuće. Znači, ne možeš jed, da isto reaguješ. To onda znači da, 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 da ti ne kontrolišeš sobstvene emocije. Ne kontrolišeš sobstveni život. Dakle, nešto je važno, Boga mi, a nešto nije. Ne može sve biti istog intenziteta. Ako vam je sve istog intenziteta u životu i na sve reagujete istim intenzitetom, pff, vi ste u velikom problemu. Uh -huh. Morate rešavate to, čoveč, to je ogroman stres. Vi ubijate sebe. Da, nije sve jednako emotivno. Pa nije, važno. Boga mi nije. Ima vrlo malo stvari koje su važne. Par stvari u životu koje su važne možda. Razumeš i razliku koje su od čoveka do čoveka u jedno ili dve stvari. Ostalo nije važno, čoveče Pa i ova emisija nije važna, moja gluma nije važna. jel tako? To nije toliko važno. Važno, ali i zdravlje dece. Uh -huh. A? Šta misliš? Važno je. uff Ne daj Bože, mislim ono što kažu da mm -hmm. kucnem. Je li tako? Tako da ne može da ti bude to jednako ovaj, ista stvar. Kako smo kod ovih stvari, različitog i svega, kako negde sa Aleksandrom, ako imate neke različite poglede vezano za neko reljivno ponašanje i uglavnom kod roditelja dođu, kada dođete u neki da se ti ne slažeš sa nečim što ne. ona govori ili obrnuto se to rešava nekako? Kako to pa nije, nemamo, nemamo one Nemate, Nemate, jel da? Nemamo, nemamo vi... No šta, mi smo vrlo realni ljudi. Uh -huh. no, ne, vidiš realno da je nešto ovako ili onako, ne vidim kako, bi se, kako da se ne složimo kad vidim da je nešto tako. Mi ga isto vidimo, ne znam. Možda ako neke su neke sitnice, ali to su sitnice, ništa. Iskreno, ja sam... Ja lično želim da razumem i drugu stranu. I onda uvek govorim, kad čujem drugačije mišljenje od moga, govorim moguće. Nikad ne kažem eksplicitno da odbijem ovaj tuđe, tuđi rezon. Nego uvek razmišljam o njemu života i uvek kažem aha, više ja sam mislio popuno drugačije. Hm, ajde razmislit ću. Majke mi govorim to. Ajde, baš, da, baš ću da razmislim o tome. Baš ću da pročitam možda nešto o tome, da vidim kakav je taj. Mislim da se time mnogo više dobija nego ovaj, da si isključiv. E, isključivost je također jedna uh -huh. također provincijska stvar. Imamo ih nekoliko već. Do kraja razgovora ćemo da imamo još par. Ali dobro, svakako misliš da ne treba biti striktan u nekim svojim načelima u vaspitanju, nego se prosto... Ja ne proto... znam kakva načela treba da imaš u vaspitanju. Ti treba imaš ljubavi. Uh -huh. To je osnovno načelo poimanja života i tako da kažem. Sve ostalo je fluidno. Sve ostalo vidjet ćeš kakav je karakter deteta. Uh -huh. Mislim, ja vam ovo, ovaj, ja ne pričam kao molim te samo da ne ispadnem ovaj neki nadri, nadri psiholog za decu. Uopšte ne. ne. Ja, ne ja, ja vam ne. govorim mislim.? Znači ja da, lično. ja ću raditi kako, što se meni lično tiče, kako ja ću. Uh -huh. I kako ja mislim. Ako mi bude trebala pomoć, onda ću da vidim i da za neke stvari da vidimo ako su to neke specifične stvari i tako dalje. Ovaj naravno da ću da se posavetujem i sa ljudima koji koji se time bave, ali ako je sve zdravo, dobro, mm -hmm. napredno, kako treba, pa to je ljubav inspiracija, pobogu, mnogo, mm -hmm. mnogo zezanja. Mnogo zezanja, mnogo smeka, šale, relativizacije tih trivialnih problema dnevnih. Da sam, da se nisam došao autobus, taksi, da li sam ovaj mi rekao, nije mi rekao, puh, oj. Ovde samo za... Nemojte da imate za to uopšte folder. Samo prođeš uz to. Jer to vam očekaju ljudi koji su zaista važni. Za njih treba imati vremena i foldere. A ovako ako ti je i vozač, te neki preseka. Ovaj ti je se posliđa. Nisi došao na poslu, ti je trta vrta. Onda si već gotov umoran i onda teško ćeš imati strpljenja za prave ljude u tvom životu, za one koji te stvarno vole, čovječe. <gled> I cene te i koji će ginu za tebe. A ti se potrošio tamo na nepoznatog čovjeka. Da, da. Da, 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 više, više. Ja. Morat ću, morat posle ovog razgovora, imam ja tu svašto nešto i da zapišem i da, <gled> <gled> i da promislim <gled> je, i da uradim. Pa nije, znaš šta, nije, lepo je, lično mislim, vrlo je lepo školovati sam sebe. Znaš, ono, strašan je um. Ni ti ni ja ne znamo dok on može da segne, da dosegne. Ni ne znamo to šta on sve može da sažme, da pojma. Što ne bi onda probali da vidimo? Što bismo ostali samo na ovom? Ja dođem, odigram presto, vratim se kući. Ovaj me zove, odem na piće, vratim se kući. Ovaj dođem tamo, vratim se kući. Onda dođem tamo uradim rad se kući. On spava, tp, dođe tu, jede, kreta. To su sve tačka tačka b tačka tačka b svakog dana tačka tačka b ta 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 ta. ta. Okej, okay. to je nešto što što je tamo. Što ne bih razvalio te tačke? Što ne bih napravio neki kreativni tu momentum da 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 to sve bruji, da ima da ima neku uzbudljivost, da ima neki život. Dakle sve mor, prosti. Zaspat će kad mu se spava, ješće kad mu se jede, doći ću kad dođem, radiću kad radim. Mislim, hoću da kažem, ja sam, čak jednom smo i ovaj, rekicu vodili u pozorište. Ja sam ga vodio na predstavu, on nije ni znao šta je moj, možda manje od dve godine. I bila je dječja predstava u Boško Buhi, i on je gledao, on je bio, i onda su mi neki rekli, ovaj, kao, mali je još za pozorište. Ma, ko kaže da je mali? Ma, ko pa šta će da mu bude, pa neka je mali. Pa neće razumjeti, pa nek ne razume. Ali će imati utisak, sreće, veselja, muzike, neke dece. Imaće, ne, dobit će tog dana jedan pozitivni utisak. Uh, dakle, to je moje, ja ovo sad pričam o mom uh, ovaj moj, moje mišljenje znači. nisam samo ovaj, ni sam ni doktor nauka niti samo da znate niti ovaj psiholog ali dečiji ali eto tako mislim tako ne znam zašto ali da nije poenta da izvuče neku ozbiljnu pouku iz te predstave pa tog mali ali kućeš veću <laughs> pa, pouku da, da, da. pa oni kad su mi kad smo mali kad smo mala bića mi smo natalni nekako mi osjećamo stvari al tako, tako je. i to je dokazano pa daj ga onda vodi ga na izvor pozitivne energije bogte tako je A kad smo kod pozitivne energije i zezancije i svega, šta ćemo sa granicama? Kakvim? <laughs> I deci i sebi. Jel, jesi e dosledan kada mu izrekneš neku granicu da nešto ne sme? Da, kako da ne, naravno. Jel onda posle popustiš pa brzo? Ne. Ne? Ma kakve, ne, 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 nema. I on, iskreno ti kažem, ja to, to, moje granice su, to, to su vrlo male granice. Uh -huh. Ja njemu ne kažem tri puta u mjesec dana ne. Redko. Ali kad neko ovaj kad nešto hoće i da uradi ili kad mu se kaže ne, onda ovaj ili kažem tako nije važno, uvek objasnimo, svim objasnimo. Svim objasnimo, slušaj, ako budeš to radio, onda dobićeš ovo, onda vidiš ima postoji mogućnost da se povrediš ili ja mu sve smo mi to njemu od male napričali i kad sam išao recimo ono odem na poso treba da idem uveče, dignam predstavu, ja mu objasnim, slušaj sin, on ima godinu i po, godinu, Šest mjeseci, od šest mjeseci paradaj smo počeli. Da mu potpuno, da mu pričamo sve. Mora tata da ide, mora mama da ide, moram da idem, ja igram predstavu sada, ali tata će da dođe i nemoj da brineš ništa, ja ću ujutro biti tu. To je baš važna reč. Može, ja kažem može, može. Može. Pa da. I tako smo navikli na poverenje. Ja sam ujutro tu. I onda sad nema sad više, sad već ima dve i pol po godine, nema, ne, nema ni rasprave nikakve, niti pitanja, niti ovaj, nego se objasnija. Već napred objasnim i idemo dalje, više se ne vraćamo na to. Nema nikakve ljutnje, nema prenošenja ljutnje u sljedeći dan, u sljedeći sat, u sljedeći sekund, ma ništa. Zaboravlja se, idemo dalje. To smo uh -huh. završili i odmah idemo dalje u veselje, u radost, u zezanje, zaboravljamo to. I za to stručaci kažu što si rekao. Jeli? Da je detetu najvažnije reći, ja ću, ja ću se vratiti, da, da. jer oni u tom periodu kada roditelj odlazi, oni zapravo misle da taj roditelj odlazi, odlazi za uvijek. Za uvijek. Da, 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 jest, jest. Ali ako mu kažeš ja ću se vratiti i stvarno budeš tu kada si rekao, tako je, tako je, on tako posle je. nekog vremena nauči i stvara tu bazičnu sigurnost u sebi, to je to. Vrlo je, mislim i či, znam za to i znam da mnogi to govore i ovaj mislim da je to fenomenalna stvar, i mislim uh -huh. da su potpuno u pravu. Uh -huh. Mislim to je važno i za nas, starije, kao i <laughs> za decu. Naravno. Naravno. Ovaj ću da kažem, ali eto, nemam nemam mnogo granica i mislim da generalno deca ne treba da imati mnogo granica. Da nešto baci sa stola, ja se sećam u onom ne desmo bilo u hotelu nešto i sad on jede ovako nešto pa sad uzme onu kašiku pa baci je dole i onda pogleda ovako u mene jer instinktivno dete očekuje razumije ja mu kažem baš me briga sine što si baci ta me briga kašiči kako kašika boli me ovo ima ju šestu kašika pa nek donese znači mi nastavi pa da jedemo ovaj ovaj pomerimo ne drug je da ne baca ali mu ništa ne zarekozovu mislim taj za baci ču... pa to je dete baci viljušku po bogu pa šta će dete da radi Dete je rođeno da baca viljuške, pa dok ne poraste, pa će onda da jede s njom. Ali nije ništa strašno. Slomi čar, baci neku čar. O, Bože, pa nema vez. Baš me briga. Ja sam stalno njemu govorio, kad god nešto baci ili padne, baš me briga. Neka si bacio. Zaka čas. Ta te briga. Evo, ništa se nije desilo. Jedna kaši kako kaši, kaj bogati. I sve sam ovako govorio i on nikad nije drugi, otišao za drugu da baci. Života mi nije se ponovilo. Ne znam kako to, ne znam, ne umem da ti sad to objasnim, ali ću da kažem, mene to, niti, mene to ušte nije uznamiravalo, niti me interesovalo, jer je, u tom smislu sad da tu sapravimo kod toga dramu, uh -huh. jer ova je, je to dete, alo, ali mogla da baci Aneste, pa kako će? Ono će da baci, ja sam shvatio da čuje zvuk. Ima i toga. Pa ne, ne baca, ono što je da, bezobrazano. Jeste. Deca nisu bezobrazna, deca su divna i pametna. Deca su uvek u pravu. Sem kad nisu, a to je malo. A to je redko kad, aha. A to je mala stvar. Kad hoće da baci nešto, ili hoće da slomi, on hoće da vidi tu senzaciju, on hoće da ima to iskustvo. Hoće da čuje, bajn, hoće da, to je istraživanje čoveče. A onda i mi, kako ti kažem, roditelji, pa ja nisam zaboravio kako sam bio kad sam ja bio mali. Je tako? A sad ovamo treba da njemu morališem to. <laughs> I to kažu. <laughs> da nikad ne zaboravimo. Eto, tako da, kad smo da se sa tom li. relativizacijom problema, mm -hmm. ti suštinski njemu činiš da on izgubi sada volju da ovaj ide okolo da lomi stvari. Jer je već video, video da može. Znači, oću, tung, bang, aha. Mislim kako ovo zanimlji zvuk, okej. Okay. Tata, niko se nije ljutio, okej, okay. znači normalna stvar, idem dalje. To je dobro pristupno. Možda nije, možda kažem, se ja sam ljute. tako, ne znam, vrlo instinktivno sam to uradio, nisam ništa, ovaj, ali ja sam tako blag čovjek, nisam ni ovaj, mene je teško razljutiti, pa onda ja i nemam neku, ovaj, sem kad, kažem ti, e sad to te granice, kad su te granice, e onda sam vrlo, recimo u vožnji, ovaj, uh -huh. je jednom bilo, pa je hteo da otvori vrata. Uh -huh. U vožnji. Da, da. A ja sam i moj onaj lok i sve, ali je krenuo to da uradi. Ja sam zaustavio auto, ovako pored, i vrlo ozbiljno, on nije mogao da veruje koliko sam bio ovaj, jer nije navikao, navikao je samo na zezanje, ali kad je to vidio, gledao me ovako, ja sam mu striktno rekao da to ne smije da radi, i nikad više nije. Jer ne znam, u drugim kolima nekim će se voziti, neće imati taj ovaj, ovaj, ovaj zaključavanje, može, na, dešavalo se, mislim, da deca ispadnu i I svašta nešto, e to su tako drastične stvari gdje morate je. uspostaviti, ja lično mislim, uspostaviti autoritet, on mora imati autoritet. Jer ako nema u roditelju autoritet džaba i mnogo ćete ga bolje ovaj uspostaviti ako ga redko pokazujete. Mhm. Mm Jer ako je to na svakodnevnom nivou, deca oguglaju. Mhm. Mm koga svaki dan nešto kinjiš, ono, googla više, on tebe, on počne te prezire, on tebe više ne gleda, bre, kod da si on. Ali kada ne zna kad će to da se desi, kada on mora da razmisli šta će proizvesti, a ne, sve je u redu, sve je super, a ne zna, e, to je onda moć, onda vi imate moć sve rukama. I onda on ima autoritet. Jer on zna ako se tata naljuti da je to drastična stvar. Jer tata se inače ne ljuti. Da, i njemu je potrebno da se tata naljuti i da mu pokaže Kako ne, gde, gde, je granica. Naravno. Jer to je sigurnost nekoga negde usmerava. Naravno, apsolutno. I drago mi, super mi je što je ovaj, što, eto tako na taj način. Čini mi se da dobro to ide. Sigurno Za sada, si. čini mi se, Sigurno ne znam sam. ali eto kažem. Ne, sam ni, Kako ni... <laughs> privodimo razgovor kraju, što je meni mnogo žao, ali imam samo još par neke pitnje da te pitam. Ja još sam žela da te pitam, baš sam pre neko večer gledala jedan podcast gde su bili neki očevi Uh -huh. gosti. I jedan je rekao, niko vam, svašta vam kažu pre roditeljstva, i naspavaj uh -huh. se i ovo i miliju nekih saveta i nečega, ali niko ti ne kaže koliko će partner da ti nedostaje kada dođe dete. I onda su se ova druga dva oca složila sa tim, onako prećutno su klimnuli i to je bila neka tema razgovora. I negde mi se čini da nešto mnogo ne pričamo o tome, a da se to možda zapravo i dešava. Šta ti misliš o tom, je li to tačno? Pa vidi, ima, sigurno. Vidi, mi imamo, ajde kažemo, sreću da mi radimo isti posao. Uh -huh. Ali opet i tu, ovaj, pa ne znam šta ti kažem. E, ima i, verovatno, ima, ima i toga, dobro, mi smo nekako, mi mnogo zajedno suda idemo. Tako da ovaj, možda tu smo malo zbog tog posla i zajedničkog posla i zajedničkih prijatelja i zajedničkih imamo ono veliko društvo kumovi, prijatelji, radimo svi isti posao, stalo nam je puna kuća, mi smo ili negde, ili kod nam, mi smo jedno uh -huh. vrlo, jedna živa, jedna, jedna živa priča, znaš, uh -huh. malo je ovaj, da ću da kažem, kod nas je to malo specifično, mi smo stavno da. Istan ovaj Relje je vrlo rano progovorio zato što se on se druži s Viktorom, sa Acom, sa Rašom, sa... on prvnje propričao što iz nužde, ovaj, što, zato što svi oko njega pričaju i onda njega niko nije terao i onda je on ovaj, se kačio, kačio da bi mogao da komunicira. I to tako je, je družio se stalno sa odrastom, stalno ga neko nosa, stalno je neka, negde smo, mm. stalno je nešto, ne, ne, neki ljudi koji tu, ovaj, neka reka ljudi koja tu to protiče. To je odlično za dete, to je najbolji vid socijalizacije. I tako smo, tako je to nešto bilo. Tako da, ovaj, sad zavisno, mislim da to više zavisi do posla. Znači da, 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 ako se, Čale radi, mama nešto drugo ili je kući, a on ima posao gdje, da, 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 i onda ti naravno da ti nedostaje. Iskreno ja ne, nisam nešto za ovaj ne govorim to partner, tu ovaj uh -huh. reč mi je malo ja znam da je to zbog ovaj eh, jednakosti i tako dalje, ali ja jednakost smatram da je ona normalna. Uh -huh. Ali mi je lepše da kažem ili žena ili devojka. Mhm. Uh -huh. Nekako mi romantični partner mi je nekako ovaj korporativno i Pravisi. nekako je simbol ovoga sveta koji je toliko osušen od emocije, nego se više bavi bavi ovaj formom, a ne suštinom i onda sam ovaj nekako, baš smo pričali, Sandra, ja, baš je zanimljiva tema, ne kaže, možda ja nisam u pravu, ali ja rekao, ovaj, sam isto mišljenja da mi smo apsolutno jednak, mi smo ljudi, pre svega smo svi ljudi. Ovaj, naravno da imamo, da imamo isto prava, Bože, o čemu pričam, naravno, pa to je, to je, to je ovaj, osnovna stvar, civilizacijski osnovna stvar, ovaj, ali u tom nazivu mi je romantično kad, kad se kaže moja devojka. Mhm. Mm ovaj, ili moja žena, ili moj muž i moj dečko. Yes. Moj dečko, dečko, koliko to lepo. Kaj kaže, partner ima žutisak, da imate ovaj po 33% u firmi. Pa u pravu pa u pravu Nekako je procentualno. Nekako gijes, ne je procentualno. Ne, Nekako je digitronski. Zvataš, Jeste. ne znam da li se slažeš sad... Ovaj... Pa složaj se, nisam uopšte o tome razmišljala. A što sam ti sad rekla, partner, nemam pojma. Pa, nije pa važno, zato što, rekla, je zato, zato, zato što je to postalo kolokvijalni neki, neki strani fashion. To, to je, to je taj verbalni fashion. Gde se, vidi, nameću standardi kako u simbolima, standardi u simbolima kako, šta će nešto predstavljati. Razumeš? I sad to postaje kao neka, kao da smo mi u nekoj nomenklaturi, razumeš? Pa sada moraš, da, moramo da se oslovljavamo oficir, podoficir, pukovnik, poput Razumeš? I to sve postaje tako nešto činovni, kao, kao neki činovi. Mislim, u redu, ako to voliš. Ja ne volim. Ja volim da smo ljude. Ja ne volim da smo činovi. I onda iz ljudskog aspekta, jeli brate mili, zovnem imenom, mm -hmm. ovo je moja Sandra moj, moj Mio Drag moj, e, Luka, moja Vesna, to je lepo, recimo, i to mi je lepo. Tako da, ovaj, i po Slažem imenu mi je lepše, skroz. hiljadu puta mi je lepše nego A moja ja ljubav, s... moja, ne znam, nija nego partner. To što pričali, da romantizujemo sve pomalo. Pa nije, život je, rom, život jeste romansirana stvar. Ona je tako, to je, to je, vidi, on je težo, pun je punje prepreka, surovje i sve to znamo, ali upravo zbog toga toj, taj dašak neba kad se pojavi nekada ta sloboda, taj to plavo što vidimo ovaj u životu, eto, to pa se poradujemo iznimno, pa nam to da snage, ta, ta, ta kratka nit sreće ti da snage da ideš dalje kroz, kroz, tu, tu, aj da kažem, kroz taj kontinent sumnji što je život, e onda, ovaj, onda je to romantika. Romantična je stvar znaš. Nećemo više partner. Da? Ma nije, partner. nema veze, ma ne, meni ne smeta ni kad ljudi kažu, nego to čisto sad si mi ovaj pomenula pa smo pričali, pa baš mi zanimljiva je tema. Pa upravo su skroz. Kako, kako, a uopšte ne dovodim, ja, ja ti upravo kažem, nikada nisam, ne ne, nisam ovaj nesledan tačku. Znači, u smislu sad, ovo što ja mislim, to je Biblija. Nije, naravno da nije, nego eto, mm -hmm. ovaj, nekada u komunikaciji čovjek mora, mora učiti ja i sad učim da komuniciram. Da ne osuđujem ljude. Ovo je sve to sude. Svako će da te osudi. Da te tuži da te osudi. Ništa ne uzimajući u obzir, ne zna komu glavu nosi, ne zna svoj život da namesti, ali hoće tuđi da namešta. I to daju ove, kako da kažem, internet i ta virtuelna sloboda, ona daje mogućnost svakojakom zlu da da se ispolji. E, tu treba ovaj sebe učiti da budeš bolji i da ti ne budeš taj. A sa tim danas, sad kad si ovo pomenuo, koliko ne možemo više, ne znam da li ti imaš takav neki utisak, ne možemo više da kažemo šta mislimo, ja pogotovo mogu. u roditeljstvu. Možemo, Boga mi, kako ne možemo. Da ti Što neko ne kaže više. da možda nešto neispravno šta radiš. Šta tebe briga, ja ti opet kažem, to ti je takođe jedna vrsta ovaj, u sazrevanju jednog koraka. Uh -huh. Moj, da ti da brinješ šta drugi misli. To je njegova briga. <laughs> to nije tvoja briga. Ako ti tuđu, tuđe misli, ovaj, tuđe mišljenje uzimaš na, kao svoj teret, to je velika greška, to nije tvoje, čoveče, nosiš, nosiš strano telo na sebi. <laughs> ja bih rekao prijatelju bliskom, ako misliš da nešto u vaspitanju, da. misliš da nešto Sigurno. da ne radi kako milion, treba? Milion posto. Milion posto, zašto je to moja dužnost prema, ovaj, prema, prema detetu. Ne da, da insistiram, ne da insistiram, ali da kažem, slušaj, nemoj, veruj mi jer sam, ali naravno i koji je način, zato sam ti pričao komunikologiji, Aha. morate imati način, morate uvažiti čoveka. Ja respektujem ljude, uvažavam ljude. Kog odaje on, automehaničar ili je ovaj, doktor nauka, nije važno, to je čovek. Pre svega, pre svega, i mi smo isti. Mi smo isti, nema kod nas, nema tu razlike. Zato što smo mi ljudi i mi imamo pravo na život, to je osnovna stvar. I mi smo barabar. Bar. Šta nas razlikuje? Razlikuju nas neki aspekti, milije i socijalne sredine, šta si u životu ovo ili ono, ali ukoliko si ti čovek, pravi čovek, onda nas vrlo malo toga razlikuje. Meni je jedan ovaj, evo da kažem, jedan čovek, mislim, vozio kamion i on je ovaj, sreli smo se tako i on mi je, veruj mi, u kafani nekoj gore na Zlatiboru, rekao mi je ovaj slučajno, tako pa me prepoznao. Ja sam sa njim imao takav razgovor. Toliko dubok i kompleksan razgovor. O tome šta je život, kakav smo, šta smo mi, gde smo i tako dalje, nego sa mnogim ljudima koji mi se spomenu. Tako da nije to, ne pričam sad ovo kao sad, da je vidi ga ovaj, ovaj što bi rekli na Dorčolu Divi Gavajo. Ovaj Divi Gavajo, ovaj, da ne bude Divi Gavajo. Ovaj da kažem, ali to je realnost. Stvarno smo jednaki. Ja sam niko, bre. Ja sam niko, ja sam čovjek. Hvala Bogu, samo ja sam samo čovjek. Niko specijalno, nisam ništa specijalno. Samo čovjek običan. I tako živim, i tako, eto, tako, malo i ponešto popričamo, i tako i idem kroz život i imam svoje neke ljude i ljubavi, imam i ljubavi, imam i ljubavi, što je sasvim dovoljno. Sasvim dovoljno za mene. I pravim i greške, o Bože, i dete sam nekada, i, i svašta ima, ali eto, to, to ti je čovjek. Šta je čovjeka, mora biti čovjek, tvarca jedna, koju život tvara, što kaže Njegoš. Eto, travka jedna među vihorove. Mm -hmm. et to je to je jedna kako da kažem to su stvari po, često se setim toga šta je čovjeka mora biti čovjek često se setim toga kako je ovaj koliko je to duboko a kad si tako sam kao travka među da, vihorima jas. šta voliš da radiš Poživim. <laughs> sve <laughs> sve niko mi ne postavlja granice niti ja sam sebi zato što imam rekao sam ti ambicija nema savesti e a kad imaš savesti onda te ne tera Nemaš imperativ pobede, imperative priznanja, imperativ. i onda živi životom. Da, da, šta je to? Sloboda potpuna nema. Ima nešto što baš, kada si sam, šta je to što baš voliš da radiš? Čitam. Uh -huh. Mislim da je mnogo važno da se čita. Da je mnogo važno. To je osnovna stvar. To je osnovna stvar. U razumevanju sveta. U koje će vam opet ponavljam naravno mu kažem opet jer ponavljam. A jer je to već opet, je li tako? Uh -huh. ovaj, <laughs> ovaj, to će vam pomoći u poslu, u životu, u odnosu sa ovaj, gospodinom, u odnosu sa sestrom, s braćama, sa, sa braćom, sa, sa decom, sa što hoćeš. Čitajte. Da čitaš veli? Čitajte. Kako ne? je pa kako? Pa kako bih mogao da pričam, čovječe, pa imam lep fond reči. Ima li nešto te dečje literature pored tvojih knjiga za čitam, decu. Čitam kako ne, pa čitam, imamo bak, imamo ja mi? čitam sve, od Vukovih bajki uh -huh. do svega novog što izađe. Svaka knjiga koju Relja dobije, ja odmah je čitam. Uh -huh. Kako ne, pa ja i pišem za decu i sad će da izađe ova moja... Imamo, imamo i mi tvoje ova knjige. Ova knjiga, sad će nova da izađe ova Žile Pile spašava svet. Super. Ova kada ga pitaju gde si Žile bio, on kaže... Ova, ljudi moji i ostala stoko. Sinoć sam se pirinča na boko i stomak mi naduo se jako. Nisam ha? mogo da navučem sako. Kad izlazi žile da. pile? Kad da mi izlazi žile pile? I levo me zabolelo krilo. I ovaj, ne znam ljudi šta je meni bilo i levo me zabolelo krilo. I tada me uvati nervoza, taj me segment dokreći sroza. Tako da ovaj žile pile je imao jednu neverovatnu avanturu. To je suštinski. Nisam ovaj do sada ovaj, sreo, ovaj, ali, ali eto da kažem, zanimljivost te knjige je što je to pisano u epici, u mm -hmm. desetercu i jedanestercu negde. Ovaj a a suštinski je SF epika za decu. Sjajno. Mi nemamo baš toliko uh, knjiga napisanih za decu baš u tom maniru. Pa nema, nema, meni je to meni Ršum, ovaj Đed Đed Ljubivo Ršumović, mm -hmm. ovaj jedna od najvećih legenda legendi ove zemlje on mi je rekao da izdajem knjige, rekao mi je da je to fenomenalno i da je super i da voli, mislim, i da je, i naučio me neke stvari i kako ću da pišem i na koji način i dao mi divne savete i da mi on to nije rekao, nikad ne bih to izdao. Majke. Što je potrebna jedna osoba? Eto, života mi, ali on kad mi je rekao, ja sam onda rekao, dobro, da ovo vredi čoveče, rekao mi je, Bog otac dečje knježevnosti mm -hmm. mi je rekao da valja. Nekako si mi kroz ovaj razgovor uglavnom navodio žene kao neke koje su imale baš veliki utjece na tebe. Počeli smo od bake i onda je posle bilo još nekoliko i Dobro, ja sam generalno važnik. sada okružen ženama koje, sa kojima radim, koje ovaj, i više ih je u odnosu na, na muškarce. O, zašto je to ne znam. Ali dobro, mislim, ja uglavnom, eto, fala Bogu, pa su kvalit, stvarno izuzetno kvalitetni ljudi i u pozorištu i ovaj, ali suštinski, evo, ako sad u nekim tim ključnim periodima, Života i estetet kapate na početku, ali onda je tu bio Boran Stjepanović, Milan Karadžić, naravno, ovaj koji je nemerljivo uticao na moju karijeru, Stevo Koprivica kao pisac i tako, eto, ali, ali kažem, prosto ja sam u Beograd došao tako što me je zvao Svetozar Cvetković, mm -hmm. da dođem u atelje i tako dalje, tako da, eto. To su tako bile neke, me, mešano, evo sad kad, promijem, kad pomislim, im, bitno, je da, su, bitno je da su, da kvalitetni ljudi, da, sam... bitno da su kvalitetni ljudi, pa sad. A kako važno. ćeš sad da, da mi izdvojiš jednu knjigu koju kako bi preporučio svima da pročitaju? Pa ja sam vam već rekao u, u, u Ja sam rekao da sam to? znao tvoje pitanje. Uh -huh. Ja ih ja pročitao, pročito ono, ja ih nisam zapamtio. No naravno da nisi. I stvarno da sam, da sam, ja sam ovako i rekao super, su, dobro ovo je, ovo je, ovo je okej, okay, ne moram da ovaj ulazim dublje, nego ću tamo kad dođem. Tako da weekend sun definitivno. E sad za decu što se dece tiče uf, mi smo sada na mojoj platformi andrijemilošević.net koja je inače platforma za porodicu i decu. Sjajno. Tako da ćete vidjeti tu je fenomenalna, fenomenalna stvar ima i tek će biti tak će biti. Mm -hmm. Tu će biti naravno jedna, takođe će imati svoje ovaj videa, ovaj vidjet ćete Mikar Butina, levar, Butina, čuvena patronažna sestra, vjerovatno najbolji poznavalac beba kod nas, ovaj koja je, ovaj koja je, može da vodi roditelje od tih najranijih sati posle rođenja pa tako do je. ovaj nekog perioda, tako da će to biti tu, imat ćete predivne stvari, a imam tu i tvoj, svoj ovaj show, Dobroveče, s Andrijom, da, i tu će biti sjajno. moje knjige, moćete da čitate moje knjige, Ove za decu, tako da eto. Ta, tu je ovaj tako da šta je poenta priče? Baltazar. Jedan crtani film Baltazar, ne znam li si ti uhvatila Baltazara. Baltazar je bio jedna to je jedna čuvena zagrebačka škola crtanog filma koja je Baltazar je profesor. On ne govori ništa, ali ima svoju e, ovaj e, naučnu radionicu i on tamo pravi razne stvari. I to je fantastičan crtani film koji postiče kreativnost. I ja sam, i to je bio kultni film u Bišoj Jugoslaviji, mi smo ga gledali to je meni strašno poznat, se Tam, Baltazar, ba, Baltazar, ba, Baltazar, Baltazar, barara, bam, ba, Baltazar, tako je išla ovaj, ovaj, i stavili smo i to sam ovaj. Tako da hoću sve te kultne stvari, kvalitetne stvari, ovaj, koje su malo ovaj, vintage, da kažemo, ali da ih stavim na, na platformu i da mogu, da roditelji mogu, posle svih ovih YouTube kanala i ta ja znam, ovaj, šta ima ovih nekih raznih, da, da možete da dođete tamo i da pogledate strašno završna Pa to ti je toliko sjajna ideja i baš ti hvala što si sad pričao o tome. Eto, pa ja da, ću prva da... Eto, vidjet ćeš. Andrija Net, pogledajte. Te, tamo ima sad, snimio sam 50 srpskih bajki koje pričam deci. Bravo. Znači, u, ovaj, tako da je to i taj jezik i priče i vidjet ćeš ovaj, ovaj, kako je to. Eto. A gde možemo tebe da gledamo u pozorištu? sad jesem, u Boška zima. buhi, u Boška buhi. Uh -huh. Eto mogu da izdvojim naravno Mirandolina kultna predstava 39 stepenika, ali uh, igram Poaroa u predstavi Ubistviorian uh -huh. Expressu, ne zamislite to gledali. To je yes. to je to je ajde kažemo ludilo, živo ludilo. To je jedna, to to je jedan jedna od naših najboljih predstava. Onda u ovom kako se zove naravno u Teatru na Brdu. Uh -huh. Tu možete, tu imam sada premijeru, igraju ovaj premijera se zove Sedam zončanih dana, igra Anica Dobra, Mirjana Karanović, Boki Dimitrijević i Mina Softić. Tako da imamo i tu novu premijeru velike legende u ovaj u podeli, tako da već je krenula priča. Mm -hmm. Eto, tako da ima. Ima svašta, eto. Tu imamo i u Slovenskom dramskom ovaj Hotel slobodan promet. Mhm. Mm ovaj Četković Milošević uh, Vas, Milena Vasić uh, i cela ekipa je ovaj, ovaj, tako da, eto, možete i tu da, da me vidite isto i to. Sjajno, da stavamo sve, da gledamo šta ćemo da gledamo, odmah da se setimo. Eto, sad jesen, zima kreće. Kako ne kreće sada sve. I to će sad biti punom parom. Biće, biće, kako neće, biće. Andrija, ne, ne znam, mislim, stvarno, evo, bukvalno tražim reči kako da uh, ti se zahvalim što si došao danas. I želim da ti kažem još jednu stvar, pored svih onih nekih velikih stvari koje ti nama stvarno donosiš kao, kao građanima, ne samo ove zemlje, nego svim, u svim ovim zemljama bivše Jugoslavije, još jedna baš veličina koju želim ovako javno da kažem je ta što si ti pored svog svog posla i porodici i ovih bliskih ljudi našo vreme da dođeš da sediš ovde i da pričaš za roditelje i to je stvarno jedna velika stvar za jedno društvo jer vas poznate ličnosti, ljudi vole da vide i da čuju i da pričaju ovako neke prepametne stvari koje si rekao, a stvarno si rekao puno stvari gdje u imir odrasli ljudi treba da se zapitamo i da malo o tome porazmislimo. Reći ti jednu stvar, hvala tebi što praviš ovakvu emisiju. Znači, to pobroj jedan. Ovo je, dakle, vrlo jedna, jedna značajna stvar. I je ovaj, pomenula si sada nešto, pa ću da se na to nakačim zbog mojih prijatelja i kolega roditelja. Ovaj, gde smo kolegi u roditeljstvu. Kad sebe vaspitavamo, bolji smo za decu. Kada sebe, onda ćeš bolje da vaspitaš dete, kad sebe vaspitam. Kada sebe uh, činim boljim, kada sebe ispravljam, kada sebe kritikujem, kada, kada počinjem od sebe, onda ćeš biti pošteniji prema detetu i ono će da bude bolji čovjek. Jer je vrlo važno da ti dete bude bolji čovjek u tebi. To je ono što ti ostavljaš svetu. Tako je. Ti ne smiješ da ostaviš gore god sebe. Kako ni ti jednako. svete? Ni ti jednako. Vidiš šta sam ti dao. Sve, pa kako? Svete, vidiš šta sam ti dao. Čoveč, ostavit ću ti čoveka. Pravog čoveka ću ti ostaviti. Da ti čini boljim društvo. To je velika je moć biti dobar. To je velika moć teško je biti dobar, aj budi dobar. Aha, pa što ga nema toliko, gdje je ta dobrota po svetu? Gdje je ta dobrota kod nas, evo da vidite gdje je, kad je to tako sve dostupno i lagano. Mnogo je lakše biti, mnogo je teže biti dobar čovječ. To je, to, je, to, je, to je borba svakodnevna. Ali to mora da ti bude princip. Svi koji kažu da nije važno da si čo, dobar čovek, nego da treba da videš, da pratiš nekakve postulate koji su ti nametnuti. Laže vas. Nije tačno. Osnovna stvar je da budeš dobar čovjek. Pa da onda pratiš ti šta hoćeš. Pogotovo dakle, kad imaš male oči. Od crvena linija u tvom životu je tvoja dobrota. Ne udaraj mi na moju dobrotu, na moju porodicu. To je to. To je crvena linija. Jer ja ću biti tu da branim osnovne, ajde kažeš, civilizacijske postulate svoje sopstvenosti I u svojim greškama. Pravio, ja ti kažem, pravio sam greške. Vrlo sam se, hoću da kažem, sam sam sebi tu ovaj, prič, mnogo pričao sa sobom, pričao i sa nekim prijateljima i tako dalje, ok. Desi se i onda ideš dalje. uh, e, e, ispravljaš se. Onda uradiš milion dobrih stvari da zakrpiš tu taj ožiljak. I to je normalno. I to je rat. Uh -huh. To je tvoj rat. Borba sa sobom. <laughs> to je ono ratnik od kad sam se rodio. Pa kako ne? Uh -huh. Pa ako nisi ratnik, ništa onda. Vidi, ti ako... Ko ne greši? Ko ne greši? Ko ide na sigurno, ko uh, ide na dlaku. A, ni, ko, ko, ko nema svoje jako. On onda mm, fluidan je. Ljudi koji ratuju ne greše. Ljudi koji žive, koji su na prvoj liniji fronta za, za svoj život, za porodicu, za zdravlje, za prijatelje, za kad si na prvoj liniji fronta, pa u razvaru. Ubiješ i bivaš ubijen. To je tako. I onda ti treba da slušaš pozadinca ovamo koji jede pa šteto i da te ovaj, i pričati kako nisi nešto tamo dobro uradio, on sedi pozadnji u kuhinji i <laughs> nije opalio metak. Mislim, hoću da kažem, vrlo ovako slikovito se, razumeš? Ovaj... razumiješ? Nemoj mi pričaš, bre, ja ginem, bre, svakog dana, bre, ja sam tamo. Ja sam na izvolte životu. <laughs> Tako da, ko se krije od života, taj onda možda se desi, ali... Ovaj, ništa ti mi ne dobija, razumeš, ne možda da napreduješ. A ovako, opet, kažem ti, ožiljke u džep i nosi ih. Hvala ti za milion i jednu poruku. Iako možda misliš da, eto tako, si običan čovek koji je tu pričao neka lična iskustva, nisi običan čovek, Andro. Pa vidi, jasno, <laughs> jasno, ja, ma jasno, ljubavi. Samo ću da kažem, znaš šta sam, još jednu stvar da ti kažem, ja redko gostujem, inače, ovaj... E, e, kada pričam ovako, meni je u glavi, i to hoću da kažem i zbog roditelja, zbog ovih mreža koje svi mi koristimo. Jer ja, recimo, ne pamtim svoga dedu. Ne pa svog prađa da ne znam ništa. Imam jednu sliku. A moji unuci i pravnuci će moći ovo da vide. Uh -huh. Pa sti ko koliko je to, koliko ko, ko, to, ko to luda stvar. Baš je luda. <laughs> je da? Baš je luda. I onda kad sam ja postao svestan toga, da će da vaše komentare, vaše uh, ono što ste pričali, što ste postavljali, ovo ono da vidi vaše pokolenje. Uf, ja sam onda počeo da ostavljam tragove mojim, daj Bože, unucima, mom relji, mojim rođacima, njihovoj deci, da im ostavljam tragove u životu kad bude bilo stani pani da ukuca ovu emisiju ovaj, i da me negde pronađe pa da vidi šta mu je ovaj čukun ili askurđe šta će tad biti kurlebalo <laughs> šta će mu biti nije važno ali da da možda mogu da mu pomognem. Mm -hmm. I zato ja ovako suštinski pričam. I sigurno i ne samo sam mojim će. ovim da kažem pokolenjima nego i drugima. Ovaj nekoj drugoj deci ili tada u tom trenutku ili omladini koja bude eto bila možda u nekom pa će nešto ovaj mm -hmm. ko što mi danas Ja danas slušam ovaj, Vlade Jerotića, hvala Bogu, pa su ga ljudi snimali. Hvala Bogu, da. Hvala Bogu da su ga snimali, ili Patriarha Pavla. Hvala uh -huh. Bogu da, jer da toga nije bilo, niko, niko nije snimio Patriarha Pavla. Mi ne bismo znali, mi ne bismo znali šta su visine. visine. Ili, ili Jerotu, koji priča, ja sam od njega naučio, ja sam gledajući to i mnogi neke druge i tako dalje, i čitajući naučio da govori kako treba da na ovakav način, da kažem, komuniciram i da o, velike su to stvari, mislim, za mene lično, ovaj, kao jednog ovaj, jedno, jedno zrnce u kosmosu, za mene je to velika stvar. Opet ću ponoviti, nama nikako nisi, nama nikako nisi zrnce. Hvala ti za svu Eta. dobrotu. Et. Hvala ti za sve te salve smeha koje sam pomenula na početku. Uf, jer, to je zdravlje ne mogu ti objasniti koliko puta su se naše zidovi tresli od, od smeha zbog tebe i tvoje glume i umetnosti i onoga što radiš i stvarno želim da kao društvo budemo svesni takvih ljudi kao što si ti i da... Ne diživljavati sebe ozbiljno. Da. Preozbiljno. Jer to onda si nametno... Jer nije tačno. Nije tačno. To jednostavno nije tačna stvar. Jer ćeš umreti. Sve jedno. I onda... <laughs> onda više ništa nije važno. Mislim, nisi ti toliko važan. Jel da? I Napoleon je umro. I Dostojevski, i Tito, uh -huh. i svi će tako... Šta god da si u životu, čao, i Steve Jobs. Tako da, ovaj, ne treba sad to, ovaj, kako da kažem, vrlo je kratko smo tu. I onda, ovaj, mislim da je mnogo bolje ostavljati dobre tragove. Da, a ti ih svakako ostavljaš Eto. i milioniti put Hvala ti puno na tim hvala tragovima. Tebi, hvala tebi na pozivu. Eto, sve sam rekao, sad ne moram gostujem nigde jedno tri godine. <laughs> ja, <laughs> šalim jedno sam izdržala u nekoliko navrata. Nadam se da u tim trenucima kamera nije, nije bila na meni. Hvala vam na pažnji. Ja zaista ne nadam se negde, ne verujem, nego sam sigurna koliko je ovaj razgovor značio mnogim od vas. Zato što je meni baš znači. Ja ću zaista večeras kada dođem kući pokušati stvarno da zapišem neke stvari koje je Andrija rekao da, da ne zaboravim. A ljubav, stvari po, da postaći ti Da ne ti govor na Hvala vam puno na pažnji. Vidimo se u sljedećoj epizodi. A do tada pozdravi srce kao i uvek. Jer kako kaže Andrija, ljubav će spasiti sve. Nego šta će. To je